Ovo je značajna donacija za sve stanovnike Varvarina i Temljića. Vredna je donacija, ali korist koju imaju građani sigurno je još veća. Kratka je ocena svih prisutnih na skromnoj svečanosti prilikom obilaska donacije ambasada Japana u Srbiji Domu zdravlja u Varvarinu. Very happy to be here in this very great... Dragi prijatelji i žitelji Varvarina, vrlo mi je drago da danas mogu da prisustvujem ovoj primopredaji donacije japanske pomoći za osnovne potrebe stanovništva Domu zdravlja Varvarin i nadam se da će donirana oprema u vidu rengen aparata biti od velike koristi. Na značajnoj donaciji su se zahvalili dr. Jasmina Rakić, direktorka Doma zdravlja Varvarin i dr. Marija Živković, Milutinović, šef radiologije. Njegovoj ekscelenciji, ambasadoru Japana, da se zahvalim vladi Japana što je prepoznala naš problem, što je prihvatila naš projekat i što je donirala 76.000 eura na osnovu kojih smo mi kupili ovaj novi savremeni digitalni aparat. Naš prethodni aparat je datirao iz 1976. godine. On je dugo i dobro radio, ali je zaslužio da ode u zasluženu penziju, a da na njegovo mesto dođe novi, savremeni digitalni aparat. Sami pacijenti se lako snimaju na rengenskom aparatu i efikasnije je sagledavanje rengenskih snimaka. Za mene, kao radiologa, jako lako raditi i sagledavati snimanja sa ovakvog rengenskog aparata, zato što su snimci visoke rezolucije, ne postoji mogućnost za greške koje smo imali na starom rengenskom aparatu. U ime Ministarstva zdravlja Republike Srbije svečanosti je prisustvovala dr. Vesna Rakonjac, a u ime opštine Varvarin njegovoj ekscelenciji Takahitu Katsumatu zahvalio se predsednik Skupštine Vojkan Pavić. Uključujući ovu donaciju, ukupan iznos japanske pomoći kroz projekte za osnovne potrebe stanovništva POPS u Srbiji od 1999. godine je oko 14,9 miliona evra, dok je iznos japanske pomoći Srbiji u tokom istog perioda preko 500 miliona evra.